Jasne i značajne poruke za budućnost Bosne i Hercegovine poslao je predsjedavajući predsjedništva Šefik Džaferović, obraćajući se na sjednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Rekao je između ostalog da bi bilo dobro da Vijeće sigurnosti usvoji rezoluciju o produženju mandata EUFOR-u, ali da i bez toga međunarodne vojne snage imaju mandat da budu prisutne u Bosni i Hercegovini. Osvrnuo se i na stavove Dodika da muslimani i hrišćani ne mogu živjeti skupa. Na početku svog govora osvrnuo se na rat u Ukrajini, rekavši da u trenutku dok se gradovi i sela u Ukrajini suočavaju sa zastrašujućom stvarnošću rata, najmanje što se može učiniti je da se ne šuti. Kao i u slučaju moje države, u periodu između 1992. i 1995. godine, sistem Ujedinjenih nacija, nažalost, ponovo nije bio u stanju da spriječi ni zaustavi rat u Ukrajini. Tu prvenstveno mislim na Vijeće sigurnosti kao tijelo zaduženo za zaštitu međunarodnog mira i sigurnosti, u svjetlu principa koji su definirani poveljom Ujedinjenih nacija. Niko u savremenom svijetu nema dovoljno resursa da bi se mogao osloniti samo na sebe, dodaje Džaferović, ali protekle krize pokazuju da nezavisnost o pojedinačnim vanjskim izvorima nije dovoljna. Obje ove poteškoće mogu se prevazići samo još većom međunarodnom saradnjom. U idućem periodu pred nama će biti ogromni izazovi. Moramo ispuniti svoju dužnost i boriti se za civilizacijske ideje. Moramo ih odbraniti po svaku cijenu. Bosna i Hercegovina, podsjetio je, već vjekovima je dom mnogim narodima, kulturama i religijama. Pozvao je na oprez i akciju. Postoje još uvijek brojni izazovi, a najveći jesu politike u Bosni i Hercegovini i susjedstvu, koje nisu odustale od ratnih ciljeva o podjeli Bosne i Hercegovine. Kao dio šireg talasa desnog populizma u Europi, u BiH postoje politike koje otvoreno tvrde da BiH nije moguća, jer, kako ističu, nije moguć zajednički život muslimana i kršćana. Muslimani i kršćani žive i mogu živjeti zajedno i taj život ima perspektivu, a ono što sigurno nema perspektivu su retrogradne politike koje se tome suprotstavljaju. Osvrnuo se i na ulogu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. U proteklom periodu zahtjeve za zatvaranje OHR-a sve su češći zahtjevi da visoki predstavnik poduzima poteze kojima bi se slabilo jedinstvo BiH te uvodile dodatne etničke podjele. Obaveza visokog predstavnika prema Daytonu i povelju UN-a jeste da štiti suverenitet i teritorijalni integritet BiH, a ne da doprinosi njegovom razgrađivanju. Podsjetio je da za manje od mjesec dana predstoji novo glasanje u Vijeću sigurnosti o mandatu EUFOR-a. Jako je važno za mir i stabilnost u BiH i regionu da ova rezolucija bude usvojena, ali vrijedi naglasiti da u svakom slučaju NATO savez prema Daytonskom sporazumu ima pravo i obavezu da rasporedi snage u BiH. Također, postoje odluke predsjedništva kojima se daje pristanak na prisustvo snaga EUFOR-a i NATO saveza bez vremenskog ograničenja, te su navedene odluke dovoljan pravni osnov za prisustvo međunarodne vojne misije u Bosni i Hercegovini, sve dok predsjedništvo BiH ne zauzme drugačiji stav. Istakao je da su ciljevi Bosne i Hercegovine članstvo u Evropskoj uniji i NATO savezu. Očekuje da nakon opštih izbora još se snažnije nastavi na tom putu i Bosna i Hercegovina što prije dobije status kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Kada su u pitanju odnosi sa NATO savezom, naglasio je da je Bosna i Hercegovina dio akcionog plana za članstvo. Rekao je da su svi u regionu ravnopravni, niko ni nad kim ne može dominirati, a mir i stabilnost je prijeko potrebna svima.